U tehničkoj školi Mileva Marić-Anštajn održano je završno takmičenje maturanata u poznavanju saobraćajnih propisa. Kviz je finale projekta Semaforizacija Centra za promociju bezbednosti saobraćaja, koju je finansijski podržala Kancelarija za mlade Gradske uprave za sport i omladinu. Učenici završnih razreda ekonomske škole Svetozar Miletić, gimnazija Laza Kostić i Svetozar Marković i škole domaćina Mileva Marić-Anštajn odmerili su snage u znanju o saobraćaju. Maturanti su izabrani za ovaj projekat pošto se sa 18 godina može postati vozač, a statistika pokazuje da ova starosna grupa često strada na drumu. Mladi od 18 do 24 godine spadaju svakako u najugroženiju starosnu kategoriju učesnika u saobraćaju i ono što će svakako biti predmet sledećih edukacija je mladi kao mladi po vozačkom iskustvu. Jer sve statistike pokazuju da mladi do 3 godine vozačkog iskustva izazivaju preko 30% saobraćajnih nezgoda. U Srbiji godišnje 1000 ljudi poginu u saobraćajnim nesrećama, a Novi Sad je prema kriterijumu rizika među najugroženim gradovima. Nepoznavanje propisa vodeći je uzrok stradanja. Nadam se da ovo neće ostati samo na tome, da će država konačno shvatiti da se ljudi, deca ne rađaju naučena, da nismo mi svi pametni udruženja, nego da jednostavno neke stvari treba da učimo u životu, a to je idealna prilika upravo škola. Dakle, počeši od osnovne škole ili predškolske ustanove, pa osnovne škole, pa sve do srednjih škola, treba uvesti ponovo vid obrazovanja o saobraćaju sa akcentom na bezbednost. Svaka moguća edukacija, upoznavanje mladih ljudi sa nekim stvarima koje im nisu svakodnevno na raspolaganju uz pomoć grada dobro je došla. U tom smislu i Uprava za sport i omladinu je podržala ovakvu akciju. Cilj projekta Semaforizacija je unapređenje znanja učenika završnih razreda srednjih škola. Sledeći projekat koji priprema Centar za promociju bezbednosti saobraćaja je edukacija dece i omladine sa posebnim potrebama.